Kragujevca. Molitva majci Javljenici. Molim ti se, mati Javljenice, u snu me odvedi do Kosova, do reke Bistrice, do visokih Dečana i Gračanice, da celivam ko nekada u svitanje dana manastirska zvona slavom Overčana, da udahnem miro svete lave naše, nasilnici se mnogi za nju otimaše. Molim ti se, nebesnice majko premila, daj da me opije kad dečanskih kandila. Neporočna devo, što rodi sina svevideća, pomiluj nas uz miris carice Milice sveća. Zapalila ih nesrećnica posle kosovske pogibije, jednu za pokoj duša mrtvih, drugu za sreću Srbije. Molim ti se, presveta majko, da kroz trosunčano sijanje o sina tvojega izmoliš opraštanje za svetosavsku decu, kroz sveto pričešće i kroz pokajanje, da se zabludili Srbi od grehova razreše, domovi pusti, u kolevci deca se ne smeše. Ispod divljih čokota krvlju poškropljena, proklinje nas mladost nekrštena, što neverom pleme rastočismo i na svetoj zemlji zapis pogazimo.